Platiti račune i imati dovoljno novca za hranu. S tim se svaki mjesec bore četvoročlane porodice u Republici Srpskoj. Za ostale životne potrebe, šta ostane? Prosječna neto plata isplaćena u avgustu je 852 marke i veća je za 4 marke u odnosu na jul. Sindikalna potrošačka korpa za avgust je koštala skoro 1870 maraka. Više od 2/3 radnika u Srpskoj ne može pokriti ni 45% troškova. Sindikalna potrošačka korpa je na nivou od 1870 maraka, tako da je ona za neku marku i nešto manja u odnosu na ono što smo imali u mjesecu julu, i kad posmatramo, opet stavimo u odnos, znači samu sindikalnu potrošačku korpu i tu prosječno isplaćenu platu u mjesecu augustu, i dalje je evidentno ono da ta prosječno isplaćena plata ne može obezbijediti ni 45% tih troškova koji se odnose na one proizvode i usluge koji su neophodni jednoj četvoročlanoj porodici na mjesečnom nivou da zadovoljite neke osnovne životne potrebe. Prije 8 godina prosječna plata je bila oko 830 maraka. Do danas je povećana za 22 marke. Istovremeno 48% stanovnika u BiH živi na granici siromaštva, a čak 600.000 ljudi je ispod te linije. Jedna četvoročlana porodica, osim na hranu za koju je potrebno oko 700 maraka, najviše novca troši za stanovanje i komunalne usluge, odjeću, obuću i prijevoz. Što se tiče potrošačke korpe, pa ja mislim da 10% ljudi mogu da zadovolje. A ovi ostali, samo visoko obrazovani i ako je u porodicu, zaposleni svi. Koliko bi uopšte trebalo da nam budu, na primjer, plate, da bi smo mogli to da isfinansiramo? 1500 do 1800 maraka. To bi bila neka normalna plata za ovo vrijeme, iz ove cijene koje su sada. Pa znate šta, mi smo neposredno poslije rata izašli i da bome da smo osiromašili. O tom se nije vodilo prije računa, a ovo su sad posljedice. Povećana je prosječna plata za 4 marke, ali povećane su i cijene goriva i hljeba. Rast cijena robe i usluga jasno daje do znanja da je životni standard radnika i njihovih porodica u opadanju. Jako mali broj ljudi može u suštini da dio iz korpe uzme. Mi ovdje još uvijek samo pričamo o onom golom preživljavanju, ne pričamo da potrošačka korpa sadrži i neke druge. Kad ćemo otići u kino, kad ćemo pročitati novine, ima li neko putovanje, da je to sastavni dio života, a ne da sve svedemo jesmo li danas ručali. Ili da li imamo 3 obroka dnevno ili koliko ljudi imamo na kontejneru, evo to je slika naša. Nažalost, jako puno ljudi siromaših u ovoj zemlji živi, jako puno ljudi da te 4 marke ne mogu pomoći. Najviše prosječne neto plate u avgustu isplaćene su u oblasti financija i veće su za gotovo 7% u odnosu na jul. S druge strane, najniže plate su u ugostiteljstvu i manje su za 0,36% u odnosu na jul. Moguće, jedino ako radite u financijskim institucijama koje imaju veće lične dohotke, da pokrijete tu potrošačku korpu, ali za ono što je, da kažem, prosječna isplaćen lični dohodak za realni sektor, to je praktično, trebaju 3 plate da bi se to uspjelo podmiriti. Dok ekonomsko-socijalni pokazatelji BiH vrlo često stavljaju na samo začelje u regiji, plate primanja i beneficije njenih političara mjere se sa platama funkcionira iz razvijenih zemalja Evropske unije. Za njih je potrošačka korpa tek sitnica.